Arheološko nalazište Prljuša, na Malom Šturcu. Prljuša je gola i vrlo strma površina, veličine 2,5 hektara na jugozapadnoj padini Malog Šturca. Nazvana tako zbog svoje neobične ogoljenosti usred šumskog okruženja. Ona je elipsoidnog oblika, ima dužinu 234 metra, njena širina iznosi 138 metara, a prostire se od 382 metra u podnožju do 994 metra nadmorske visine pri vrhu padine, sa nagibom i do 37 stepeni. Na Prljuši se nalazi istoimeno arheološko nalazište, koje predstavlja praistorijski rudnik rude bakra malahita. Lokalitet je otkriven 1980. godine i od 1981. do 1989. godine istraživan je u okviru projekta istraživanja starog rudarstva i metalurgije na rudniku, koje je izvodio Arheološki institut iz Beograda u saradnji sa Narodnim muzejom u Čačku, Zavodom za zaštitu spomenika kulture u Kraljevu i Narodnim muzejom u Kraljevu. Istraživanja su obnovljena 2011. godine u okviru novog projekta Prospekcija Malog Šturca, istraživanjem praistorijskog rudarstva Arheološkog instituta, koji se izvodi u saradnji sa Muzejom Rudničko-Takovskog kraja iz Gornjeg Milanovca. Odlukom Vlade Republike Srbije, lokalitet Prljuša je 2017. godine utvrđen za arheološko nalazište zaštićeno zakonom. Prljuša je po površini jedan od najvećih praistorijskih rudnika bakra u jugoistočnoj Evropi. Ovde se eksploatisao bakar od vremena eneolita, bakarnog doba i tokom bronzanog doba, 4000 godina pre nove ere. Određeni tragovi ukazuju na mogućnosti i kasnijeg korišćenja, odnosno, tokom rimskog perioda. Za sada je ovo jedini poznati rudnik iz vremena eneolita i bronzanog doba u Srbiji i jedini praistorijski rudnik u Šumadiji. Praistorijski rudari su na Prljuši eksploatisali rudu sa površine i iz skoro horizontalnih rudnih žica, koje su se nalazile plitko ispod površine terena, moguće zbog izuzetno velike tvrdoća stena. Arheološki su istražena ukupno 3 praistorijska okna na padini, a na najvišem delu padine istražuje se izuzetno veliko okno broj 7, koje se sastoji od objekta 1 i objekta 2. Neka od praistorijskih okana na Prljuši su također bila impozantnih dimenzija. Imala su nekoliko ulaza i danas su potpuno otkrivena, jer su im tavanice obrušene. Na padini se, uz praistorijska okna, nalazi i rudarski hodnik, koji predstavlja ostatak rudarenja iz perioda sa početka 20. veka.